Na Veštačkom jezeru na Makovoj sedmici danas je organizovano humanitarno takmičenje u sportskom ribolovu za osobe sa invaliditetom. U ovu akciju, čiji organizatori udruženja ribolovaca ESOX, rado su se uključili ljubitelji prirode i pecanja, a za njih je osim takmičenja organizovano i prigodno druženje u skromnu zakusku. Danas smo organizovali jedno druženje, pecanje, kao malo takmičenje sa članovima udruženja rođenih sa malformacijama i amputiranih, čiji je predsjednik ovdje prisutan isto i peca. Ukratko, to bi bilo to, vrijeme nam je idealno. Željeli bismo da ovaj sport malo dignemo na neki viši nivo. Pored osobe iz udruženja amputiranih i rođenih sa malformacijama, u današnjem humanitarnom takmičenju u sportskom ribolovu učestvovali su i članovi ostalih sličnih udruženja kojima ovakva druženja jako puno znače. Danas smo se ovdje okupili na ovom jezeru Rajdan i zahvalio bih se vlasniku ovog jezera, prvenstveno i ASOX-u, mom drugu Bude i Mišiki, zato smo došli ovdje i razgovarali smo sa gospodinom, ovdje nama je pristupačno, znači za osobe s invaliditetom malo ima pristupačnih mjesta gdje bi oni mogli da peci, da uživaju na ovakvom lepom danu, da izađu napoj, da nisu u kućama. Tako da se sad lijepo družimo, imamo tu lijepo prijatelje, ne gleda se koja je osoba s invaliditetom, ko nije, što kažem Bude i Mišika, bit će ono treće poluvreme gdje ćemo se družiti do kasnih sati. Meni su, kako sad da se odrazim, da, meni su ruke, noge i treba samo imati sa pecaljkom dobar osjećaj kao čovjek što ima. Kako sam se učlanio u udruženje, tako kao naš predsjednik, mi takmičari, eto tako. Krenulo sam, zavoleo sam, ide mi. To je za nas jedan veliki, ne znam, jedno veliko druženje, šta ja znam. Recimo ima dosta invalida, recimo ne znam, koji sjede kući pa ovako je odlično, izađemo malo, družimo se i tako. Svi učesnici današnjeg humanitarnog takmičenja u sportskom ribolovu saglasni su da je prava šteta da se ovakve akcije ne organizuju češće i smatraju da bi grad trebao da ima malo više razumevanja za njihove rekreativne aktivnosti, jer oni sebe, uprkos invaliditetu, s punim pravom smatraju za ravnopravne članove društva.